Inna Allah istafa lekum ad-din. Allah vam je vjeru odabrao. Vjeru. Koju vjeru? Islam. Allah vam je vjeru odabrao. Misli se ovdje definitivno na Islam. Inna dina inda Allahi l-Islam. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Neće Allah primiti na sudnjem danu nego vjeru Islam. Wallahi, kada bi čovjek obožavao gospodara, cijeli život na seždu pao i ne bi glavu sa sežde dizao, a ne bi ga obožavao onim čime je došao poslanik, ne bi mu to uzdišen Allah primio. Jer ne može biti, kaže ona jedna, kaže, moj šejh padne na seždu, kaže, pomije se iz dana na seždu. To mu je dovoljno grijeha. Pet vakata je ostavio mjesec dana. Nema većeg grijeha od toga. Pet vakata si ostavio mjesec dana, to ti je, dovoljno, ništa ta sežda pomoći neće živ bio. Na seždi boraviti ovaj. Na seždi se može boraviti noćni namaz da klanja, pa da čovjek dugo bude. Nije problem nikakav. Allah ti dao kuvete i snage, boravi sahat vremena, dobi Allahu, fino, odlično. Ali boraviti mjesec dana na seždi, kada bi pretpostavili to nemoguće, tako, to nemoguće, to je samo grije i to nije pokornost stvoritelju te barake. Uzvišen Allah neće od nas da se patimo. Neće uzvišen Allah od nas da se patimo. Uzvišen Allah hoće da koristiš njegove blagodati koje ti je dao.